Lopoljsko jedinstvo je u završnu fazu takmičenja ušlo sa druge pozicije, što u ovom trenutku daje baraž, ali i poslije utakmice 23. kola protiv pretposljednjeg Bratstva, pobjede od 2-1 i remija Jezera u Plavu, bodovna razlika iznosi dostižnih 6 u odnosu na lidera. Prikazana igra protiv tima iz Ljajkovića svakako ne može zadovoljiti probirljivu publiku, ali fudbal se igra za golove i pobjede, a to je i ostvareno protiv ekipe koja je nakon jesenjeg dijela pravo osveženje. Na samom početku povratnik u startnih 11, Nermin Kalić, udarcem sa 18 metara zagrijava dlanove protivničkog čuvara mreže. Prvi ozbiljan prekid, četvrti minut. Čindrak Topovski po sredini, sjajna intervencija Gomana Vulatovića. Poslije prodora i starta na Arslanoviću, Ivan Nikolić dobro šutira iz slobodnog udarca sa oko 30 metara. Vulatović krajnjim naporom spašava mrežu. Golman gostio je na pravom mjestu i poslije pokušaja Kalića iz ugla sa desne strane. Međutim, u drugom pokušaju biva savladan od strane Čindraka sa sredine peterca. Bijeli i u naredna dva minuta žele riješiti utakmicu. Najprije Čindrak ne koristi veliku grešku odbrane gostiju. Odmah zatim ni Brzonog i Mekić. Još jednom Bulatović na pravom mjestu. Jedinu ozbiljniju priliku za goste u prvom dijelu propušta Alković u 37. minutu. Dva minuta do odmora i Bijelić pokušava iznenaditi istrčalog Bulatovića. U nastavku ista slika. Kalić i Čindrak još jednom sjajno sarađuju, međutim centar for Mekić nije dobro ispratio akciju. Tri minuta kasnije Kalić pronalazi Đukića, Bulatović je savladan, ali Popović spašava na prvoj stativi. Domaćin ima 100% šansu i u 58. minutu. Čindrak sjajno centrira za Nikolića, međutim prethodno je sviran offside. Na drugoj strani Popović izvodi udarac iz ugla, Maraš traži desnu stativu, kapiten Drašković otklanja opasnost. Kapiten jedinstva asistira kod drugog gola u 65. minutu. Sjajan trzat najboljeg igrača na terenu Edisa Čindraka za 2-0. Pa dobro, nije pokazala vaša tabela kako da su oni toliko loši, znači ko što je po tabeli, dobra su ekipa, što su pokazali u zadnjim utakmicama u ovom drugom dijelu. Bilo je teško. Srećom dali smo rano ta dva gola, opet na kraju smo kiksali, igrali smo neoprezno, moglo je da nam se osvijeti, ali hvala Bogu, znači dobili smo, idemo dalje, da probamo da stignemo to prvo mjesto, što nije daleko, ako ne onda ćemo igrati, probati da završimo sve, da igramo u baražu i da nastavimo samo sa pobjedama koje smo i počeli, znači da nastavimo ovako dalje. Rezervista Dobrović nepropisno startuje s leđa na Čindraka za drugi žuti karton i isključenje 7 minuta prije kraja meča. Međutim, i sa igrače manje, gosti uspjevaju ublažiti poraz u 85. minutu preko Alkovića. Prethodno je centrirao Popović. Pa dobro, što se tiče igre mojih momaka, želio bih da ih čestita na borbenosti, malo smo držali neodgovorno tu zadnju liniju, nismo odradili sve kako treba, kako smo se dogovorili i eto, kao što ste vidjeli, primili smo dva gola iz prvi iz prekida na drugoj stativi gdje je najveća greška bila naša, nismo držali svoje mjesto, a drugi gol kiks odbrane povučeni previše u 5 metara i dali smo šansu strašnom igraču da nas, koji je dva gola realizovao i donio 3 boda jedinstvu. Mi smo došli čisto da odigramo na jedan bod, eto, sticajem okolnosti. Čestitam ekipi jedinstva i nadam se da će ući u prvoj ligi, a mi za opstanak da ako ostanemo u drugoj. Pa ušli smo u seriju jednu kad je svaka utakmica mnogo teška i mnogo važna. Veliki je zaostatak jedinstva bio, 10-12 bodova, sad smo to nešto spustili. Imamo dobar raspored u trećem krugu i šansu da uhvatimo ili prvo mjesto ili baraž. Ekipa igra u Grču, mislim da smo danas igrali dobro 25 minuta, do vođstva 1-0. Iza toga je više bilo borbeno i požrtvovano. A Bratstvo je pokazalo da je to druga ekipa u odnosu na ono što je imala jesenas. Ekipa koja praktično u prolećnom delu prvenstva još uvijek nema poraza. Ovo je prvi poraz, igrali korektno, takmičarski, čvrsto. Boga mi na kraju zapretili da za malo uzmu
bod, ono što je poruka navijačima da dođu u većem broju, jer jedinstvo pobeđuje u seriji, a igra dobra i dobar rezultat će doći u situaciji kada ekipa bude imala malo relaksa i rasterećenja. Veliki problemi jedinstva su svakako i žuti kartoni. Pa nemamo mnogo, nekako se snalazimo, međutim realno da ekipu i rezultate ove ovakve takmičarske nosi grupa od 7-8 igrača koja nosi svaku utakmicu i mislim danas iskočio Čintrak sa dva efektna gola, iako je postojala dilema do samog početka utakmice da li će uopšte igrati. Znači svaka čast za Paja Čindraka i za odnos prema igri i ostalih većine igrača. Ali kažem, trudimo se da iz ovih 8 izvučemo maksimum, a iz ovih mlađih igrača kao što je danas bio Suljević pokušavamo da dobijemo tu pratnju. I nadam se da ćemo u tom sistemu biti uspešni. U narednom 24. vanrednom kolu mnogi će stvari biti jasnije jer će se u Plavu sastati Jezero Jedinstvo u derbiju prvenstva.